Udruga je osnovana 2002. godine, vrlo brzo nakon osnivanja na korištenje je dobila gradski prostor koji je i danas sjedište udruge, a ujedno i kao financijsko i administrativno središte. Osim toga, udruga ima dva prostora u vlasništvu, to je stara škola u Novoj Jošavi koja služi kao izdvojena jedinica za pružanje usluge poludnevnog boravka i ima novu kuću u Orahovici koje se danas odvijaju aktivnosti udruge, a u budućnosti je predviđena za razvoj društvenog poduzetništva. Udruga ima dva kombi vozila koja služe za prijevoz korisnika na aktivnosti. Kao najvažniji resurs svake organizacije, tako i naše, su ljudi. Danas udruga zapošljava 32 djelatnika, održava stalnu bazu od 20 volontera i ima kontinuiranu podršku vanjskih stručnjaka različitog profila. Udruga broji više od 160 članova, ostvaruje vrlo dobru suradnju s javnim, civilnim i poslovnim sektorom, medijima i članica je tri mreže. Vizija udruge Jaglac je da budemo vodeća organizacija civilnog društva u regiji za osobe s invaliditetom i druge ranjive skupine društva u pružanju socijalnih usluga i odgovarajuće podrške po mjeri korisnika koja se temelji na u zajednici utemeljenoj rehabilitaciji i principima inkluzije. S obzirom na iskazane potrebe ciljne skupine, udruga se razvija u četiri međusobno povezana strateška pravca. Prvi i najznačajniji je program inkluzije i prevencije institucionalizacije, zatim program razvoja volonterstva, demokratizacije i razvoja zajednice, program razvoja društvenog poduzetništva, promicanja zdravlja i održivog razvoja i četvrti, to je program podrške, zagovaranja i umrežavanja. Udruga Jaglac pruža izvan institucionalne socijalne usluge provedbom projekata i programa izvan mreže pružatelja socijalnih usluga. Iako ima licencu za pružanje usluga poludnevnog boravka za 25 korisnika, te na taj način pridonosi razvoju modela ljudskih prava i socijalnog modela kvalitetne podrške osobama s invaliditetom, koristeći sve resurse lokalne zajednice s ciljem unapređenja kvalitete života osobama s invaliditetom, što u konačnici pridonosi preustrojavanju resursa prema pojedincima umjesto na službe i programe sustava.